Bergoljoša Šamara Krista, 16. studenog 2023. godine. Vatikan vidi budu kao velikog iscijelitelja na istoj razini kao Isusa Krista. Kao budisti i kršćani, budu i Isusa vidimo kao velike iscijelitelje. Stoji u zajedničkoj izjavi objavljenoj na Vatikan VA od 16. studenog. To je završna izjava 7 budističko-kršćanskog kolokvija na sveučilištu u Bangoku, koji je su organizirao beskorisni vatikanski dikasteri za međureligijski dijalog. Prema izjavi Isus i Buda predložili su ljubav i suosjećanje kao lijek za istjerivanje tame iz ljudskog srca i svijeta. Neko bi trebao reći Vatikanu da Krist i katolička crkva imaju za cilj odbaciti lažne bogove i ideologije poput budizma i obožavati sveto trojstvo kako bi pronašli mala vrata vječnog spasenja.